Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak u drugoj utakmici 16. finala nokaut faze Lige šampiona nisu uspele da iznenade ruskog šampiona ekipu Rosijanke. Na gostovanju Rusije devojke Spartaka odlično su počele meč. Povele sa 1-0 golom Milene Nikolić u 5. minutu, ali su domaće igračice uspele da se odbrane i u 87. minutu dođu do izjednačenja i tako ukupnim rezultatom 5-3 plasiraju se u narednu fazu Lige šampiona. Čestitam mojim devojkama, odigrali su jednu odličnu utakmicu danas. Ostaje žal što nismo pobedili ovde, imali smo pored postignutog gola još sigurno 5-6 odličnih prilika. Protivnik nas je kaznio pri samom kraju ovog meča. Njima ovom prilikom također želim puno sreće u narednoj rundi. Nama ostaje godinu dana da sa ova iskustva koje smo ovde dobili jednostavno iskoristimo i dovedemo ekipu do tog nivoa da sledeće godine možda napravimo taj korak više, uđemo u 16 najboljih ekipa Evrope.